Slede vesti radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 28-godišnjeg mladića iz Golubinaca sa inicijalima SS zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa automobila marke Fiat, koji je vozio osumnjičeni, policija je pronašla i oduzela oko 156 grama biljne materije sumnjive na marihuanu. Po nalogu nadležnog tužioca, SS je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Učenicima Kruševačke gimnazije koji su na ekskurziji u Atini iz autobusa je ukradeno 56 pasoša, saznaje RTS. Krađa se dogodila oko 9.15 ispred hotela Kristal na Atinskom trgu Omonija. Kako RTS saznaje, čovek je ušao u autobus, uzeo kesu sa pasošima i istečao napolje. Iz ambasade Srbije u Atini jedan diplomata je otišao u hotel i sa profesorom i vodičem bio u policijskoj stanici gde je urađena prijava. Biće urađena provera identiteta za oko 30 učenika koji nemaju ličnu kartu kod sebe, a putni listovi će biti izdati u Solunu u povratku 28. septembra. Sa đacima u Atini je i direktorka gimnazije Biljana Dačić, koja je ranije u telefonskom razgovoru potvrdila za RTS da se dogodila krađa. Prema planu, kruševački gimnazijalci koji su otputovali u subotu vraćaju se kući u četvrtak uveče. Centar za osnaživanje žena žrtava porodičnog nasilja otvoren je u Sremskoj Mitrovici, a predsednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović poručila je da samo ekonomski samostalna žena jeste u potpunosti slobodna žena. U centru će biti angažovane žene iz sigurne kuće na proizvodnji cveća, začinskog bilja, pečuraka. U centru će imati priliku da se obuče i počnu da rade i žene iz drugih ranjivih kategorija. Žene sa sela, korisnice socijalne pomoći, samohrane majke, žene sa invaliditetom. Zorana Mihajlović da borba protiv porodičnog nasilja počinje u sigurnim kućama, a završava se onda kada žene budu ekonomski osnažene i mogu da brinu o svojoj porodici i deci. Nada se da će uskoro biti usvojen zakon o rodnoj ravnopravnosti koji se bavi prevencijom nasilja, ali i zakon o socijalnom preduzetništvu koji se čeka već 2,5 godine. Podsjetila je da je ministarstvo za projekat pomoć svim sigurnim kućama izdvojilo 10 miliona dinara, a da je otvaranje centra u Mitrovici pomoglo sa 619.500 dinara. Humanitarna organizacija Caritas donirala je Centru za hemodijalizu u Staroj Pazovi digitalnu vagu za merenje nepokretnih pacijenata, što će značajno doprineti sprovođenju hemodijalize. Do sada je merenje nepokretnih pacijenata i pacijenata bez donjih i gornjih ekstremiteta, kojima je teško ili čak nemoguće da stanu na vagu, predstavljalo problem, a merenje telesne težine je neophodan deo terapije bubrežnih bolesnika na hemodijalizi. Zahvaljujući ovoj donaciji Caritasa, Pazovački centar za hemodijalizu poseduje sada svu neophodnu opremu. Ono što nedostaje je prosto jer se broj nefroloških pacijenata stalno povećava. Na hemodijalizi u Staroj Pazovi je 45 pacijenata iz Staropazovačke i Inđijske opštine. Zbog nedostatka kapaciteta, 7 iz Stare Pazove se i dalje dijalizira u Sremskoj Mitrovici. Šećerna repa u Srbiji proletos je zasejana na 56.000 hektara, 10.000 hektara manje nego prethodnih godina. U Sremu su planirane površine pod slatkim korenom 12.380 hektara, od toga u Staroj Pazovi 3.200 hektara. Kampanja vađenja je u punom jeku, poljoprivrednici su zadovoljni digestijom i cenom, ali ne i prinosom koji je umanjen zbog sušne godine. Na pojedinim napretkovim parcelama u Staropazovačkom ataru prinosi se kreću oko 55 tona po hektaru, dok je situacija u Podunavlju veoma loša i tamo su prinosi oko 30 tona po hektaru. Šećerana Sunoko plaća 350 evra za tonu slatkog korena plus PDV. Trenutno jedan od najpopularnijih glumaca u Srbiji i u regionu, Andrija Miloševića, svojom stand-up komedijom Zlatni Lančić od bižuterije nastupit će sutra u Staroj Pazovi. Pozorišna predstava, odnosno monodrama Zlatni Lančić od bižuterije po tekstu Miodraga Karadžića je priča o muško-ženskim odnosima, a Andrija Milošević tumači i muški i ženski lik. Karte su u prodaji na blagajni Centra za kulturu u Staroj Pazovi. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na turniru u kineskom Chengdu, pošto je pobedio Španca Adriana Menendez Maserijasa 6-3-7-6. Lajovića u drugom kolu turnira čeka još jedan Španac, Albert Ramos Vinjolas, koji je postavljen za drugog nosioca. Njih dvojica su se do sada dva puta sastajale i sa toliko pobeda ima Ramos Vinjolas prošle godine na južnoameričkom turnirima u Rio de Janeiro i Kitu. Turnir u Chengdu igra se za nagradni fond od 1.028.885 dolara.
Sutra pretežno oblačno vreme, minimalna 15, maksimalna 18 stepeni. Bilo bi to sve u okviru vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.